Od ovog broja od 2500 karata, Torcida je dobila oko 500 karata. Zatim, već je prije u javnosti iznesena ova brojka da se braniteljskim udrugama, vojsci i policiji dao jedan kontingent od 600 karata. Zatim, naši lokalni sponzori koji su pomogli ovu našu priču koja nije vezana za Hrvatski rukometni savez, nego ovo Ivano i Mekličić pod parolom Evo me doma, tih sponzorima smo dali 184 karte. Zatim novinarima 88 karata, onda znači gradsko vijeće, poglavarstvo i gradska uprava se ukupno oko 230 karata, županiji 55 karata, sva gradska komunalna poduzeća i još druge tvrtke koje su u velikoj mjeri pomogli da se uljepšaju u red i onaj okoliš dvorane koji su radili i noću i blagdanima i praznicima, dali smo im sveukupno 272 karte za 16 takvih poduzeća. Nadalje, javna ustanova Športski objekti dobila je samo 22 ulaznice, Savez športova 23 ulaznice i ostavili smo još 20 ulaznica za ovu skupinu Slovenaca, djece koja dolaze na ovaj rukometni turnir NADA. I još od svega toga ostaje 168 karata koje je izvršni odbor ove skupine Split zadržao za sebe. Dakle, 30 ljudi koji rade u izvršnom odboru imat će po tih 5-6 karata svak.